Ukoliko niste platili prekršajnu kaznu, u buduće nećete moći da produžite vozačku dozvolu niti da registrujete automobil. Uvid u neizmirene obaveze prema državi zbog prekršaja svih građana odnedavno omogućava registar nenaplaćenih novčanih kazni. To su novčane kazne koje su postale pravosnažne i izvršne, a koje su izrekli sudovi za prekršaje, i novčane kazne izrečene putem prekršajnih naloga koje su postale konačne. Zakon o prekršajima nalaže da ukoliko imate neplaćene kazne za saobraćajne i druge izrečene prekršaje, nećete biti u mogućnosti da dobijete ili obnovite neka dokumenta. Odnosi se na vozačke dozvole, pre svega, i na registrovanje kola, što je znači izdavanje saobraćajnih dozvola, produžavanje već registrovanih vozila. Dalje, povraćaj oduzetih ličnih i drugih dokumenata koje su oduzeta u hitnom postupku prekršajnom. Dalje, registracija, odnosno promjena registracije pravnih lica, registracije preduzetničke radnje, delatnosti koje podrazumevaju promjenu PIB-a. Međutim, ova ograničenja ne obuhvataju dobijanje i produžavanje dokumenata koja se odnose na lični status. Nešto što je Ustavom zagarantovano ne može da se onemogući, kao što je lična karta, izdavanje putne isprave, uverenje o državljanstvu. Znači, to ne dolazi u obzir da bude uskraćeno kao pravo, a da niste izmirili novčanu kaznu kod suda za prekršaj. Dobra stvar za građane je to što se u ovom registru ne evidentiraju neplaćene kazne za gradski prevoz, kao ni neplaćeni računi za infostan, telefon, porez, i samim tim ne ulaze u te kazne. Također, još jedna olakšica za sugrađane je i to što ukoliko uplate novčanu kaznu koja je izdata po prekršajnom nalogu u roku od 8 dana, njen iznos se umanjuje za polovinu. Naša opština je jedna od retkih koja je u svojim opštinskim odlukama, izmenama i dopunama tih odluka, predvidela te prekršajne naloge. Prošle godine Staropazovačko odeljenje Prekršajnog suda u Rumi naplatilo je oko 14 miliona 205 hiljada dinara novčanih kazni, a troškova postupka oko 1 052 000 dinara.